Na glavni grad Francuske od petka će biti centar sportskih dešavanja kada će svečano biti otvorene olimpijske igre. Nas predstavlja 19 sportista, a iz Pariza nam se ovoga jutra javlja kolega Aleksandar Radović. Saša, dobro jutro. Pa evo vidim, očigledno da sam u programu, malo slabo čujem sa Majda, tebe iz studija, ali dobro jutro svima iz Pariza, prije svega iz Pariza u kome je trenutno 15 stepeni, tako da vjerovatno mi ovako svi zavidite prilično zbog toga, s obzirom sa kakvim vrućinama se vi trenutno borite u Podgorici. Dakle, dobro jutro iz Pariza, za dva dana počinju olimpijske igre, peti put na olimpijskim igrama učestvuje Crna Gora. Za Crnu Goru, za nas olimpijske igre možemo reći, su počele sinoć jer je naša sportska ekspedicija doputovala u Pariz. 18 sportista i sportiskinja stiglo je u olimpijsko selo i ostale su još te završne pripreme i kreću takmičenje. Naravno, 26. jula ceremonija svečanog otvaranja, prvi put van stadiona na Rijeci, čuvenoj Seni, kojom će u specijalnim brodićima ploviti oko 10.000 sportista širom svijeta, među njima, kažem, i 19 naših takmičara. Vaterpolo tim, peti put za redom na olimpijskim igrama, bokserka Bojana Gojković, teniserka Danka Kovinić, plivačica Jovana Kuljača, plivač Miloš Milenković i atletičar Darko Pešić. Po samom sastavu naše ekspedicije jasno je da su vaterpolisti ti koji, što se tiče te takmičarske strane, imaju najveće ambicije. Vaterpolo selekcije, trofejna selekcija, pet medalja sa velikih takmičenja, nedostaje olimpijska medalja tri puta za redom, bili su četvrti na prošlim igrama u Tokiju, igrali četvrtfinale, vidjet ćemo da li mogu da iznenade ovdje u Parizu, prvi put su nekako ulozi outsidera, niko ne računa na njih, ali ko zna, možda iz takve pozicije upravo dođe taj rezultat o kome se sanja i mašta, mada ovako kada se raspodijele snage, jasno je da Crna Gora nije među tim najozbiljnijim kandidatima za medalju. Što se tiče ostalih sportista, Milivoj Dukić, naravno njega sam zaboravio i izvinjavam se ovom prilikom jer nije doputovao u Pariz, on je već prije nekoliko dana stigao u Marseji, tamo će voditi svoje bitke sa morem i vjetrom, jedriličar, njegove četvrte olimpijske igre, u Tokiju je bio najbolji, do tada osvojio ukupno 17. mjesto u generalnom plasmanu, a pobijedio čak u jednoj olimpijskoj regati, što je ravno čudu, tako da Milivoj Dukić također može da ostvari respektabilan rezultat. Bojana Gojković, veoma talentovana bokserka, ima neke svoje šanse i ima svoje ambicije. Danka Kovinić nije igrala skoro godinu, tako da je pitanje u kakvoj je formi, ali i ona je naš elitni predstavnik, toliko godina jedina teniserka, jedini predstavnik tenisa, tako da kažem, iz Crne Gore koja je igrala na Grand Slam turnire, mladi plivači Kuljača i Milenković da ostvare neke svoje najbolje rezultate, kao i atletičar Pešić. Sad ne znam, kažem, ima malo problema što se tiče tona, neću je Majdu iz studija, ako vas interesuje nešto vezano za Pariz, evo da probamo da stupimo u kontakt. Ali pošto imamo tonskih problema, hvala ti mnogo na ovom izvještaju. Biće prilike, tek počinju olimpijske igre i bit ćeš tamo sve do 11. augusta, tako da ćemo imati prilike da ispratimo sve to. Hvala ti mnogo što si izdvojio vrijeme za Boje jutra.